Srećan praznik i ovo naše današnje divno sabranje. Neka je srećna slava vladiku Maksimu, njegove brati. A vladiku Naumu da zamolimo da nam se sada na kraju ovog našeg tužestvenog proslavljanja obrati sa nekoliko riječi svoje pastirske besjede. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, danas je, draga braće i sestre, veliki hrišćanski praznik. Danas je duhovdan, silazak Duha Svetoga na svete apostole, danas je pedesetnica, danas je Sveta Trojica. To su sve nazivi za ovaj današnji praznik. Danas je rođendan crkve, danas je mi kao verna čeda crkve Božije radujemo rođendanu svoje majke. Ovim današnjim praznikom završava se naše spasenje. Ovaj praznik je kruna domotroje spasenja našeg. Sve što je bilo potrebno za naše spasenje, Gospod Hristos je učinio. Primio je našu prirodu, sve naše osim greha, i tako našu prirodu obožio. Krstio se Gospod u Jordanu, i Jordanu sprao naše grehe, postavio temelj sve tajne krštenja, koja je neophodna za naše spasenje. Pa je Gospod propovedao svoje evanđelje, i naučio nas kako treba da živimo u ovome svetu, da bismo zadobili život večni. Se Gospod preobrazio na gori Taboru i tako pokazao da naše spasenje potrebno se preobrazimo, da od grešnih postanemo pravedni, bogoliki, savršeni, kao što je savršen Otac naš nebeski. Pa je Gospod iznad svega primio krst i tako smrću svojom našu smrt uništio. Gospod je vaskrsao i svim vaskrsenjem život večni nama darovao. Gospod se u 40. dan po vaskrsenju i vaznu se telo na nebo i seo s desne strane Boga i Oca i tako pokazao gde je mesto čoveku, gde čovek treba da živi, koji je cilj našeg života, kakva je slava naša. Pokazao Gospod da smo stvoreni za život sa desne strane Boga i Oca. Sve je to Gospod učinio radi nas, našeg spasenja, ali, draga braće i sestre, sve to ne bi bilo nama korisno da Duh Sveti nije stišao na današnji dan na svete apostole. Zašto? Zbog toga što bi se njegovo delo zaboravilo. Ne bi bilo ljudi koji bi propovedali Gospoda Isusa Hrista raspetog, vaskrslog i vaznesenog. Sve što je Gospod učinio, palo bi u zaborav. Da nije današnjega praznika. Zbog toga je Gospod zapovedio svojim učenicima pre svog vaskrsenja da ostanu u Jerusalimu, da budu u molitvi i da čekaju obećanje Oca, to jest silazak Duha Svetog na njih. Dakle, Gospod je svete apostole pripremio. Oni su u stvari kao neka zlata kandila napunjena svetim uljem do vrha, ali žižak je ostao neupaljen. Potrebno je da božanski duh, božanski oganj, božanska svetlost siđe na svete apostole i da upali njihove duše, da oni budu spremni, bogomudri, da propovedaju Gospoda Isusa Hrista, da proširi evanđelje Hristovo kroz celu vaseljenu. I zaista poslušni apostoli poslušali svoga Gospoda, bili neprestano moliti u Jerusalimu, i tako, dok su u molitvi bili, draga braćo i sestre, u 50. dan po vaskresenju, a u 10. po vaznesenju, siđe Duh Sveti na svete apostole u vidu ognjenih jezika. I tako, ovi plašljivci, koji su se plašili i prosluškinjama, ispovedaju Gospoda Isusa Hrista, sada postaju neustrašivi, bogomudri propovednici evanđelja Hristova. Dakle, Duh Sveti ih je pripremio za buduću misiju, dao im je mudrost, silu, snagu,
i sve što je bilo potrebno za tu spasonosnu misiju. I odmah po prijemu Duha Svetoga, oni iziđoše da propovedaju Gospoda raspetog i vaskrsnog spasitelja sveta. Duh Sveti im je dao prvi dar, a to je govorenje različitih jezika. U ono vreme beše 50-nica jevrejska i mnogi jevreji iz svih krajeva vaseljene beku sabrani u Jerusalimu da proslave svoj veliki praznik 50-nicu, a apostoli iziđoše na gradske ulice Jerusalima i počeše propovedati Gospoda Isusa Hrista na njihovim jezicima. Bilo je tu mnogo različitih jezika, oni su svi razumjeli propoved apostola jer su oni propovedali njihovim jezicima. I ta njihova propoved učini se Jevrejima kao pijanstvo, ali apostol Petar se obrati skupu velikom mnoštvu Jevreja i reče im da se ne radi o pijanstvu, nego da je to silazak Duha Svetoga na apostole, da je to ispunjenje Joilovog proroštva koji upravo o tome govori, o silasku Duha Svetoga na izabrane ljude. I potom apostol Petar propoveda Gospoda, objasnim da su raspeli spasitelja sveta, su veliki greh učinili i da za njihovo spasenje potrebno da povjeruju Gospodu Isusa Hrista i da se krste. Mnogi su povjerovali u reči apostola Petra i primiše sveto krštenje. Duh Sveti dakle siđe ne samo na apostole i na Jevreje sabrane, na praznik 50-nicu, i tako je osnovana crkva Božja, nukleus crkve Božje, crkva Jerusalimska, koja je mati svih crkava. Potom su apostoli, po natknuću Duha Svetoga, obišli čitavu vaseljenu i propovedali Gospoda Isusa Hrista, zahvasili dakle evanđelje Hristovim čitavu vaseljenu i mnoge ljudske duše pridobili za Gospoda Isusa Hrista, za život večni. Apostol Andrej je propovedao među Slovenima, to je bila prva propoved, a potom Kiril i Metodije, mnogo kasnije, dopunio njegovu propoved i tada su Sloveni primili hrišćanstvo, a mi, Srbi, pravoslavni, primili smo krštenje potpuno vreme Svetoga Save, kada je Sveti Sava dopunio misiju apostola Andreja, Kirila Metodija, i tada je mnogi boroj, to je svi Srbi su Gospodu prišli, tada je zaokruženo delo spasenja srpskog naroda. Ovaj praznik, draga braće i sestre, jeste rođendan crkve, ovaj praznik je i naš rođendan. Ovaj praznik se neprekino ponavlja u crkvi Božjoj i naša 50-nica, naš duhovdan, jeste kada se krstimo. Očišćenje u svetom krštenju, mi bivamo spremni da sila za Duha Svetog na nas u svetom miropomazanju. Dakle, to je naš rođendan duhovni, kada se mi rađamo za život večni, to je naš duhovdan. Duh Sveti silazi na krštovanu dušu, prosvetljuje, umudruje i daje snagu za život u Gospodu Isusu Hristu, za napredovanje i sile u silu do mere rasta visine Hristove, dok se Hristos verom ne useli u srca naša, dok se ne obožimo, što je cilj našega života. Na tom putu duhovnog uzrastanja, Duh Sveti upravo rukovodi dušu, jer je on život duše. Svaka duša Duhom Svetim živi, kao što pojemo na našim pravoslavnim bogosluženjima. On je naše, dakle, duša naše duše, on je duša crkve, on nam donosi sve blagodatne darove i bez Duha Svetoga ništa ne bila ni u našoj duši, ni u crkvi Božjoj. U crkvi Božjoj, po svetim ocima, sve što biva, biva od Oca, kroz Sina u Duhu Svetome. Tako dakle i naše spasenje i sve što nam Bog daje, daje nam dakle kroz Duha Svetoga, sve blagodatne darove. Da bismo primili druge blagodatne darove Duha Svetoga, braće i sestre, potrebno je da se trudimo i najpre da negujemo molitvu u duši našoj. Ona nam donosi sve druge blagodatne darove Duha Svetoga. Ako se čovjek ne moli, neće primiti darove Duha Svetoga, ako se neka je, dakle, neće primiti darove Duha Svetoga. Sjetimo se samo najkrupnijih plodova Duha Svetoga, svetih otaca u crkvi Božoj, koji su velikim trudom, pokajanjem, molitvom, životom, svetim tajnama, svetim vrlinama,
zadobili Duha Svetoga, obožili se, postili svoj cilj. Među njima je bilo takvih podvižnika, kao Sveta Marija Egipćanka, koja je posle pokajanja i pričešća odmah otišla u pustinju i nije se pričestila 47 godina. Kako je ona duhovno napredovala? Bez liturgije, bez pričešća. Molitva, braćo i sestre, sve je donela. I nama donosi molitva sve. Svakako, sveta liturgija, to je izvor našeg života, potrebno je dolaziti i pričešćivati se, braći i sestre, ali samo puko prisustvo svetoj liturgiji i samo puko pričešćivanje bez pripreme, bez molitve, bez posta, bez pokajanja, ništa nam neće doneti. Upravo novotarci to govore, samo zini, otvori usta, ne treba ti post, samo što ne kažu, ne treba ti ni molitva, pričesti se i sve si završio. Još kažu, ne postoje kanoni koji propisuju post pred sveto pričešće. A mi pitamo, koji kanon propisuje molitvu pred pričešće? Ako kanoni ne propisuju post, ne propisuju ni molitvu, zar treba bez molitve pristupati svetom pričešću? Ne, i post i molitva, da se i duša i telo kroz post i molitvu očiste i pripreme za silazak Duha Svetoga u dušu, sjedinjenje sa Svetom Trojicom, Otcem, Sinom i Svetim Duhom. Neka bi Gospod dao da mi ostanemo na putu Svetih Otaca, na putu Svetoga Save, Svet Nikolaja, Svetog Justina, Svetog našeg vladike Artemija, da se držimo Svetoga predanja, braće i sestre, jer mnogo toga nije zapisano ni u Evanđelju, ni u kanonima, nego se samo usmeno prima od Oca, duhovnog Oca. Prema tome sledimo put našeg duhovnog Oca, vladike Artemija, i ništa ne brinimo za naše spasenje, Duh Sveti će sve urediti, sve umudriti i dovesti do konačnog cilja našeg, a to je odloženje, jest spasenje Hristu, Isusu, Gospodu našem, kome sa Otcem i Duhom Svetim neka i od nas, da slava, čast i poklonjenje, kroz sve vekovi i svu večnost. Amin. Amen. Neka je srećen i blagosloven praznik, slava, dragom mladici Maksimu, neka Gospod učini da se ovo bratstvo umnoži, složi i oboži, da se i ovdje prostavlja Sveta Trojica do kraja sveta i veka. Amin. Bože. Amin. Hvala vladiki Naumu na ovoj poučnoj besedi, koje ste sigurno imali mnogo toga da čujete i da naučite, ne samo da čujete i da čujemo, nego da naučimo i da primijenimo i da ove blagodatne darove duhovanske širimo i bližnjima svojim, da bismo i mi usličili sa svetim apostolima. I zaista ove naše sabranje liče na tu drevnu crkvu i na taj blagodatni dan Duha Svetoga, kako vladika Naum reče, kada se 3000 ljudi čak toga dana krstiše, kada vidješe to veliko i divno čudo. I mi vidimo čudo vaskrsenje, čudo duhovdana i zato idemo ovim putem kojim idemo, ispovjedanje vjere pravoslavne. Neka je dakle svima vama srećan praznik, neka je vladiki Maksimu i njegovi brati još jednom srećna slava, da i oni budu svjedoci vaskrsloga Hrista, da i oni budu svjedoci tih duhovdanskih blagodatnih darova i oni svi vi koji ovdje dolazite. Neka je srećna slava i današnjim domaćinima koji su vladiki Maksimu i njegove brati pomogli da pripreme ovaj današnji praznik kako valja i trebuje.